utorak kod mosta u Sremskoj Rači obeležavanje Dana sećanja, u sredu u Srbiji i Srpskoj Dan žalosti. Predsjednik Nikolić je sutra na Banstolu povodom gradnje crkve Brvnare. Skuplja struja neće uticati na novi talas poskupljenja, poručuju proizvođači. Osnovica za penzijsko osiguranje povećana za 6,95%. Uprkos vrućini i suši, soja je u relativno dobrom stanju. Miloš Zec, prvak sveta u Asalt Savate boksu. U utorak toplo, 33 stepena. Centralna državna manifestacija povodom obeležavanja 5. avgusta Dana sećanja na stradale i progon Srba počeće sutra u 20 sati na mostu kod Sremske Rače simboličnim susretom predsjednika vlade Aleksandra Vučića i predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika koji će u reku spustiti vence u znak sećanja na sve stradale Srbe. Nakon toga u 20 sati i 10 minuta na platou pored mosta parastos za sve stradale služit će patrijarh srpski Irinej. A danas je u prostorijama Srpske napredne stranke u Inđiji održana konferencija za medije na kojoj je predsjednik opštinskog odbora Vladimir Gak govorio o obeležavanju 20 godina akcije Oluja u Hrvatskoj kada je preko 200.000 Srba proterano sa teritorije te države i tim povodom pozvao sve da dođu 4. i 5. avgusta u Raču na dvodnevno obeležavanje Dana sećanja na stradanje i progon Srba. Mi se slažemo da je ovo bila Oluja, ali Oluja bez zakonja, Oluja nečoveštva i možemo slobodno reći Oluja zverstva. Govorimo o pogromu kakav se posle Drugog svjetskog rata na teritoriji Evrope, a verovatno i šire, ne pamti, akcija u kojoj je sa svojih vekovnih ognjišta proterano preko 200.000 Srba, žena, dece, starih. I ono što je najinteresantnije i na što mi želimo da ovom prilikom naročito ukažemo, to je upravo odnos Evrope prema ovim zločinima koji su u toj akciji Hrvatske vojske počinjeni. Republika Hrvatska je umeđu vremenu postala deo Evropske unije, a za ovakav zločin do dan danas niko ili retko koji beznačajan, možemo reći, je odgovarao. Pozivamo sve građane opštine Inđije i okolnih opština, svi koji nas gledaju, koji nas budu slušali preko radija, da se odazovu državnoj organizaciji Republike Srbije i Republike Srpske u kojoj će se obeležiti 20 godina stradanja i progona Srba sa početkom sutra, znači 4. augusta u 19 časova na mostu na Rači. Ovim putem ću pozvati građane opštine Inđije da se pridruže ovome činu koji svakako dugujemo jedni drugima, dugujemo stradalima, dugujemo prognanima, dugujemo našim porodicama koje su proterane sa one strane Drine u Srbiju. A sutra zbog obeležavanja 4. avgusta od 7 do 23 časa za saobraćaj će biti zatvoren državni put prema graničnom prelazu Sremska Rača. Saobraćaj prema Bosni i Hercegovini biće preusmeren na putne pravce prema graničnim prelazima Batrovci i Badovinci.
Predsjednik Srbije Tomislav Nikolić prisustvovaće sutra parastosu žrtvama Oluje i osveštanju krsta buduće crkve Blage Marije na Banstolu na Fruškoj gori posvećene stradalima u toj zloglasnoj akciji Hrvatske vojske. Parastos i osveštanje služit će vladika Sremski Vasilije, uz čije blagoslov i pomoć, a na inicijativu građana Banstola, započeta gradnja kapele sećanja na, prema zvaničnim podacima, najveći egzodus srpskog naroda u istoriji. Na Banstolu živi više od 3000 stanovnika, uglavnom izbjeglih sa područja bivše Republike Srpske Krajine. Prelazimo i na ostale najavljene teme Srema danas. Struja je od 1. avgusta skuplja za 12%, ali to za sada neće pokrenuti novi talas poskupljenja, poručuju proizvođači, jer će cena struje za industriju ostati nepromenjena. Prvi računi za struju po većoj tarifi stići će već u septembru. U Srbiji jeftinija tarifa za struju počinje da važi u zavisnosti od mesta, ali u svakom traje 8 sati. Početak nije svuda isti. U Vojvodini, recimo, jeftina struja počinje već od 23 sata, dok u centralnoj Srbiji i Beogradu od ponoći. Tačan termin je najbolje proveriti na samom brojilu. Ako je reč o dvotarifnom strujomeru, on ima dva brojčanika i registruje potrošnju struje po nižoj i višoj tarifi. Strelica na dvotarifnom brojilu ili brojčana oznaka 1 ili 2 označava koju tarifu brojilo registruje. Ako je strelica na gore, znači da trošite skupu struju. Obrnuto označava jeftinu tarifu. Ako su na brojilu brojevi, jedinica označava skupu, a dvojka jeftinu struju. Umjesto dosadašnjih 6 dinara, prosječna cena kilovat sata iznosi 7,28 dinara. Prosečno domaćinstvo koje je za struju mesečno izdvajalo 2.500 dinara, po novoj računici plaćaće oko 300 dinara više. Od nove cene Elektroprivredi Srbije odlazi 4,5%, dok će država kroz akcizu uzeti 7,5%. Odluka o poskupljenju doneta je u junu, ali se primenjuje tek od 1. avgusta zbog toga što je država obavezna da mjesec dana ranije obavesti građane o promjeni cene električne energije. Od avgusta menjačnice u Srbiji podnosit će zahteve Narodnoj banci Srbije za dozvole kako bi mogle da obavljaju platni promet i građana i pravnih lica. To znači da će od 1. oktobra, do kada je rok za usklađivanje sa zakonom, menjačnice u Srbiji imati mogućnosti kao i pošte za plaćanje platnog prometa. Cilj je da se rasterete pošte i banke u obavljanju platnog prometa, a građani će moći daleko lakše i brže da plaćaju kućne račune ili, na primjer, dobijaju novac iz inostranstva. Tako će više od 10.000 menjačnica u Srbiji ne samo olakšati platni promet, već ostvariti dodatne prihode. Rad menjačnica kontrolisat će Narodna banka Srbije. Sutra počinje isplata julske zanatske penzije, a u četvrtak vojne i poljoprivredne penzije. A građani koji sami plaćaju doprinos za penzije od uplate za avgust plaćaće nove iznose koji su veći za 6,95%. Nezavisno od stručne spreme, osiguranici mogu da se opredele za jednu od 13 osnovica penzijskog osiguranja. Najniža osnovica iznosi 35% prosečne republičke zarade iz prethodnog tromesečja, što je 21,5 dinar, a najviša 5 prosečnih plata, odnosno 307,22 dinara. Doprinos za penzijsko i invalidsko osiguranje je 26%, što znači da će se mesečni izdatak kretati u rasponu od 5.591 do 79.878 dinara. Ti iznosi primjenjivaće se za uplate doprinosa za avgust, septembar i oktobar ove godine. Iako su prethodni period obeležili izuzetno visoke temperature bez padavina, soja se nalazi u relativno dobrom stanju i trenutno je u fazi formiranja mahuna.
Ono što se na terenu primećuje jeste da su donje mahune soje veće, a u odnosu na gornje mahune imaju i više zrna. A šta je to što značajno utiče na prinos gajenih biljaka u godinama koje, poput ove 2015. nisu prosečne, struka kaže. Agrotehničke mere, vremenski uslovi i tip zemljišta su neke stvari na koje mi ne možemo da utičemo u velikoj meri, dok agrotehničke mere je ono što mi sami određujemo da li ćemo raditi i kako ćemo raditi. Naravno, primjena đubriva je jedna od najznačajnijih agrotehničkih mera i time jedna od najznačajnijih faktora za postizanje dobrih prinosa, ali samo ukoliko je adekvatna. Iz tog razloga struka preporučuje svim poljoprivrednim proizvođačima da vrše uzrokovanje zemljišta kako bi se dobila analiza hranjivih elemenata koji su prisutni u zemljištu. Tek na osnovu analize zemljišta može se odrediti vrsta đubriva, tačnije formulacije i količine istog koje bi bilo dobro primeniti, naravno, u cilju postizanja dobrih prinosa. Predsetvena priprema zemljišta takođe izuzetno važna agrotehnička mera kojom se stvara ujednačen sloj zemljišta i daje mogućnost pravilnog klijenja i nicanja biljaka. Ovom merom se vrši i zaštita od bolesti i korova koji u situaciju koji nema dovoljno vlage, kao što je to slučaj kod nas, ugrožavaju biljke. Svaka biljka, korovska biljka koja se nalazi na usevima, odnosno u usevima, crpi hranjive materije, crpi vodu i zauzima prostor, što u ovakvim godinama ne bi smelo da se desi. U saobraćajnoj nesreći na putnom pravcu Novi Slankamen, Novi Karlovci, sinoć je poginula jedna osoba. Automobil marke Renault je oko 10 sati uveče iz još neutvrđenih razloga sleteo sa puta u kanal i udario u drvo. Vozač je preminuo u kolima hitne pomoći na putu do bolnice. A prilikom pretresa privatne kuće u Laćarku, pripadnici Sremsko-Mitrovačke policije su pronašli i oduzeli 60 kg sušenog duvana, 11 kg duvanske prašine, mašinu za sečenje duvana, naparivač i digitalnu vagu. Zbog sumnje da je izvršio krivično delo nedozvoljen promet akciznih proizvoda, u saradnji sa poreskom policijom protiv vlasnika kuće podneta je krivična prijava. Članovi Društva za zaštitu i proučavanje ptica Srbije otkrili su krivolov na lokaciji Milekića Salaš kod Sremske Mitrovice. Uz pomoć pokrajinskih inspektora za zaštitu životne sredine i šumarsko-lovne poslove, otkrivena je naoružena grupa lovaca sa psima koja je koristila zakonom zabranjene elektronske vabilice za prepelice. Prelazimo na vesti iz sporta. Asalta savate boks je karakteristična borilačka veština. Iako u Srbiji nije stekao veću popularnost, postoje oni koji se bave i ovim sportom. Jedan od boraca, i to veoma uspešnih, je i Miloš Zec iz Sremske Mitrovice, koji se okitio još jednom međunarodnom medaljom. U bugarskom gradu Plovdivu od 30. jula do 2. avgusta održano je prvenstvo sveta za kadete u Asault Savate boksu, na kojem se mladi Miloš Zec, član Sremsko-Mitrovačkog Sirmijuma, okitio najsjajnijim odličijem i doneo još jedno svetsko zlato u Mitrovicu. Zec se takmiči u kategoriji M85, a u finalu je pobedio francuskog takmičara. U nedelju u Jarku kraj Save startovao je 46. plivački maraton Jarak Šabac. Na ovogodišnjem maratonu učestvovalo je 18 takmičara u muškoj i ženskoj konkurenciji iz 9 država: Sjedinjene Američke Države, Brazil, Italija, Španija, Mađarska, Češka, Hrvatska, Makedonija, Srbija. Pobednik 46. maratona Jarak Šabac u muškoj konkurenciji je Duje Milan iz Hrvatske u vremenu 2 sata 48 minuta 52 sekunde. Drugo mesto osvojio je Mađar Tomaš Novosad, dok je treće mesto pripalo Čehu Karelu Balunu. U konkurenciji dama prvo mesto je osvojila Jelena Jačanski iz Srbije sa vremenom od 3 sata i 3 minuta. Drugo mesto zauzela je Laura Vas iz Mađarske, a treće Nika Perišić iz Hrvatske. Fudbaleri Radničkog iz Sremske Mitrovice odigrali su utakmicu bez golova sa imenjacima iz Šida. Šiđani su bili najozbiljniji protivnik Radničkom u dosadašnjim pripremnim utakmicama, a obe ekipe ispoljile su tokom utakmice odgovoran pristup igri, zadovoljavajuću pripremljenost, ali i neefikasnost. Fudbaleri iz Mitrovice su imali nekoliko izglednih šansi da postignu pogodak, a najbolju u 35. minutu kada Đorđević nije iskoristio 11-terac. I Radnički iz Šida je imao svoje šanse, tako da je nerešen rezultat realan ishod. Treneri Milošević i Mitrović pružili su šansu svim igračima da igraju tokom utakmice. Do kraja dana nestabilno, noć i dani pred nama,
sparni i opet tropski topli. U utorak promenjivo oblačno. U većem delu zemlje suvo, samo je ponegde moguća kiša i grmljavina. Duvaće umeren jugoistočni veter, temperatura u porastu. Jutarnja 20, maksimalna dnevna 33 stepena. Od srede biće sunčano i tropski toplo, temperatura u postepenom porastu. Samo se u južnim i jugozapadnim predelima posle podne i uveče uz razvoj oblačnosti očekuje pojava lokalnih pljuskova sa grmljavinom. Jutra topla, najniža oko 23 stepena, maksimalna temperatura biće 35 stepeni. U utorak kod mosta u Sremskoj Rači obeležavanje Dana sećanja. U sredu u Srbiji i Srpskoj Dan žalosti. Predsjednik Nikolić je sutra na Banstolu povodom gradnje crkve Brvnare. Skuplja struja neće uticati na novi talas poskupljenja, poručuju proizvođači. Osnovica za penzijsko osiguranje povećana za 6,95%. Uprkos vrućini i suši, soja je u relativno dobrom stanju. Miloš Zec, prvak sveta u Asalt Savate boksu. U utorak toplo, 33 stepena. Za prvi avgustovski radni dan, ponedeljak 3.8. to bi bilo sve u centralnoj informativnoj emisiji Srem danas radio televizije Mega iz Inđije. Radijsko izdanje ove emisije svakog radnog dana u 16 sati. Televizijska premijera je u 18 časova, a reprize su pola 10 uveče i pola 8 ujutro. Hvala vam što pratite programe radio televizije Mega iz Inđije.